Na prijedlog stranke Demokratske akcije Sandžaka, visoke delegacije ove stranke i Stranke pravde i pomirenja održale su sastanak u sjedištu SPP-a u Novom Pazaru. Tema ovog susreta bila je moguća saradnja inicirana od strane Bošnjačkog nacionalnog vijeća, uključujući prijedlog sporazuma o zajedničkom djelovanju bošnjačkih stranaka u Sandžaku, koga je predložila SDA Sandžaka. Predstavnici Stranke pravde i pomirenja su tokom sastanka predstavili principe i mehanizme na kojima bi bilo moguće postići sporazum bošnjačkih stranaka o saradnji i zajedničkom djelovanju i to. Principi: rješavanje ustavno-pravnog statusa Bošnjaka u Srbiji, rješavanje statusa Sandžaka, obnova jedinstva islamske zajednice, beskompromisna borba protiv korupcije i kriminala. Mehanizmi: formiranje zajedničkog poslaničkog kluba u Narodnoj skupštini Republike Srbije, podjela odgovornosti u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, formiranje posebnog tijela za rješavanje statusa Sandžaka, koaliciono formiranje lokalnih vlasti u Sandžaku. Stranka pravde i pomirenja je saopćila da očekuje hitan odgovor Stranke demokratske akcije Sandžaka o prihvatljivosti ponuđenih principa i mehanizama kako bi eventualno razgovori bili nastavljeni.